الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله والحمد لله. الحمد لله رب العالمين. نستعينه ونستغفره ونسأله الكرامة فيما بعد الموت لنا والجميع المؤمنين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من عذاب النار. وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده، خصوصا منهم على ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه. O prisutni vjernici, bojimo se Allaha dželle šanuhu, budimo mu odani i pokorni, jer sva hvala pripada njemu, stvoritelju svih svjetova. Neka je salavat spas na našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu porodicu, ashabe i sve one koji slijede njihovim stopama do sudnjega dana. Milost i oprost se jedino od Allaha dželle šanuhu traži, jer onome kome Allah podari svoju milost i uputi na pravi put, niko na stramputicu ne može zavesti, a onome kome Allah ne podari svoj oprost i ostavi ga u zabludi, nikomu na pravi put ne može ukazati. Draga braćo, ako Bog da danas, ja ću da podsjetim na prvom mjestu samog sebe, a onda i sviju nas na ono što govorimo da nam je drago, na ono što govorimo da nam je primjer u životu, na ono što smatramo i navodimo da je što slijedimo i što treba da slijedimo i što volimo. A to je na primjer našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U ovome proteklom mjesecu, u mjesecu Rabiul Evvelu, dosta se programa, predavanja, predaja o životu našeg poslanika, mevluda, ilahija, salavata učilo, a sve iz ljubavi prema našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I danas prije džume namaza imali smo prelijepo učenje Kur'ana. Allahove riječi koje upravo
naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koga je Allah izabrao da prenese Allahovu riječ svima nama. Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da bi osjetili strast imana trebamo imati 3 stvari. Pa jedna od tih stvari je men kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma sivahuma, a da volimo Allaha ili da nam je Allah dželle šanehu njegov poslanik draži od svega ostalog, draži od nas sami, kao što je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem opomenuo Omera radijallahu anhu kada je rekao našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: ja Rasulullah, volim te više nego sve ostalo osim samog sebe. Na što ga je naš poslanik napomenuo, rekao da treba da voli poslanika i više nego samog sebe. U ovome vremenu u kojem živimo, u svemu onome što se dešava u našim životima, jedna jedinstvena stvar svih muslimana je ta ljubav prema našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ali ono što želim da podsjetim i sebe, a i svi u nas, je upravo na neku od tih karakteristika našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a u ovome slučaju jednu koju smatram da i nama samima dosta nedostaje. Allah dželle šanehu govoreći o našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u Kur'anu Kerimu kaže: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin", a mi smo te poslali kao milost svjetovima. Allah dželle šanehu nam je iz svoje neizmjerne milosti poslao čovjeka, poslao Rasula, poslao Nabija, koji će plijeniti srca ljudi, biti najbolji i najsavremeniji učitelj cijelog čovječanstva i milost svim svjetovima. Svi mi poznajemo veliki broj hadisa koji govore o našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, koji govore o njemu kao najodabranijem biću, koji je rođeno na dunjaluku, ali to nam i daje 2 zadaće. Prva je da ga se prisjećamo, konstantno donoseći salavate na njega, a ono što je naša najvrednija misija kada govorimo o prisjećanju na našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a ujedno i ta naša druga zadaća, jeste da se trudimo da ga što dosljednije slijedimo u životu. Ono što želim da ukažem od strane našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a da navedem i sebe, a i svakog od vas pojedinačno, da razmisli o sebi, jer svako će od nas pred Allahom odgovarati za svoja djela, za svoje riječi, za svoje misli. A to je kako gledamo na druge stvari ili, drugčije rečeno, vidi dobro da bi ti bio dobar. Zašto ovo navodim? Jer obično, a neka i svako od vas razmisli od svojih komunikacija i diskusija koje imamo, od 10 diskusija možda u jednoj se lijepo i dobro iznosi. Obično smo prisutni uvijek onom negativnom i onom ružnom što se iznosi. Činjenica jeste, dosta je ružno, dosta je negativno. Ali nije bilo ni većeg džahilijeta i neznanja i ružnog i lošeg nego što je bilo kada je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem preuzeo misiju poslanika. Ako ćemo samo uporediti da su ljudi u to vrijeme svoju rođenu žensku djecu živu kopavali i da ne govorimo o drugim negativnim stvarima koje postoje. Ima jedna predaja koja se dogodila Ebu Hanifi, a izabrao sam da je pročitam i sebi, a i vama, pa da nas navedemo šta nas obično navede i da vidimo možda na pogrešan način stvari koje možda i nisu onakve kako ih mi vidimo ili kako mi želimo da ih vidimo. Pa ova predaja je slučaj koji se dogodio Ebu Hanifi, rahmetullahi alejhi, koji je jedan od naših islamskih pravnika i onaj koga uslijedimo u fikhu ibadatu ili u meshebu kojeg mi praktikujemo. Ebu Hanife je koristio poslaničku metodologiju
donošenju sudova o tuđim postupcima. Svoje učenike je na temelju sunneta podučavao isto. Pa se desilo sljedeće. Imam Ebu Hanife je bio upitan o statusu čovjeka. Pitali su Ebu Hanifu kakav je čovjek koji kaže sljedeće riječi. I onda kažu. Taj čovjek kaže ne žudim za džennetom. Niti se plašim džehennema. Niti se bojim Allaha. Jedem mrcinu i klanjam namaz bez učenja Kur'ana, bez obavljanja rukua i sežde. Svjedočim uvijek onome što ne vidim očima, mrzim hak, istinu, a fitna mi je draga. Smutnja. A smutnja mi je draga. I upitali su Ebu Hanifu šta on misli o čovjeku koji je ovakve riječi izgovara. Onda Ebu Hanife upita njih, svoje učenike, pa šta vi mislite, kakav je to čovjek? Pa neki, to je zaluto, to je nevjernik. Najblaže, ovaj čovjek je problematičan, dok ovako razmišlja, dok ovako govori. Imam Ebu Hanife ukratko odgovori. Ovaj čovjek se nada susretu sa Allahom dželle, a ne žudi toliko za džennetom. I plaši se Allaha dželle, a ne džehennemske vatre. Pa one riječi kada kaže ne žudim za džennetom, niti se plašim džehennema, on je vidio u sasvim drugom kontekstu pozitivno. Da on ne žudi za džennetom, nego žudi za Allahom i da se ne plaši džehennemske vatre, nego Allaha dželle kao stvoritelj. I ne boji se toga da će Allah nepravedan prema njemu biti po pitanju kažnjavanja. Pa zato kaže ne boji se Allah, jer zna da je Allah pravedan, da Allah neće njemu nepravdu učiniti. Nego ono što mu bude, to će biti na osnovu njega i njegovih dijela, to jest da će njemu pravda biti ispunjena. Pa se na osnovu toga i kaže ne boji Allaha dželle. Jede mrcinu, to jest jede ribu i skakavce i klanja namaz bez učenja Kur'ana, rukua i sežde, to jest klanja dženazu namaz. Svjedoči onome što ne vidi, to jest svjedoči tevhidu, jednoći Allaha dželle. Svjedoči da je samo Allah Bog i da nema drugog Boga osim njega. A kaže mrzi smrt, a ona je hak, ona je istina. Ne voli smrt, ali ona je istina i to je hak koji će svakog od nas dočekati. I kaže voli pare i djecu, a ona su fitna ili smutna. Kada je Ebu Hanife na ovaj način to predstavio, onaj što je postavio pitanje je skočio i poljubio imama Ebu Hanifu u glavu i reče svjedočim da se ti pravo bude znanje. Zašto sam naveo, draga braćo, ovu predaju? Ako se koristimo dubljim značenjem riječi, a ne njenom površnošću. Ebu Hanife je u stvari pokazao svojim učenicima da status tog čovjeka nije onakvim kakav se on čini kada površno shvatamo njegove riječi. Tome nas savjetuje naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Mnogobrojnim propisima, hadisima, da stvari shvaćamo dubinom njihovog značenja, a ne samo površinom. Da ne donosimo presude i presudbe na osnovu naših individualnih i površnih viđenja i stavova. Površnost ni u čemu nije dobra, a može nas odvesti na stramputicu. Pa mi i danas imamo ljude koji govore da ima Allaha dželle uzimaju živote nevinih ljudi. To je površno shvatanja naše vjere. Površno shvatanja onoga što Allah dželle od nas traži i površno shvatanja onoga što nas je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio. Pa u borbi u ime Allaha muslimani ubijaju muslimane. A to je površnost. Ali mi imamo i druge površnosti koje želim i ja da podsjetim sebe, a i vas. I u našim odnosima. I u našim razgovorima. Jedna od karakteristika Kur'ana i Kerima i poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem govora je upravo ta dubina i širina njihovih značenja. Ta karakteristika od nas traži da razmišljamo o njihovom značenju
i stvorenjima mudroga stvoritelja Allaha dželle šanu. Površno shvatanje vjere, površno shvatanje govora, nečijih riječi, izgleda, može imati za rezultat brigu o stanju brata muslimana za postavljanje svog stanja. Stoga nas naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetuje: o skupino koji svojim jezicima očitujete, a iman još nije ušao u vaše srce, ne ogovarajte muslimane, ne istražujte njihove propuste, jer onaj ko istražuje njihove propuste, Allah će tragati za njegovim propustima. A za čijim propustom Allah bude tragao, izložit će ga sramoti u vlastitoj kući. To su riječi našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Često naše viđenje, naš stav o nečemu bude razlogom osude ili komentara na račun drugog. Iako nismo razmislili o tome kako nas poslanik uči da rezonujemo stvari. Često ga osudimo, potvorimo, ogovorimo. Konkretan rezultat toga jeste da doživljavamo i sramotu onda i svom vlastitom primjeru, svojoj vlastitoj kući. Od svoje porodice, svojih prijatelja, svoje rodbine i tako dalje. Allah dželle šanuhu onda traga za njihovim propustima. I ako Allah nečije propuste otkrije, niko ih ne može sakriti. A kada to Allah dželle šanuhu čini zbog naših propusta, naših grešaka, onda je to nemoguće sakriti. Zašto je jako bitno da rezonujemo stvari onakvima kakvima one jesu? I da tražimo dublje, a ne samo površinsko gledanje i razumijevanje. Mi smo ogledalo u kojem vidimo svako loše ili dobro kod svoga brata muslimana. Naša podsvijest u govoru, postupcima drugih ljudi, vidi nas ili vidi naš potencijalni govor i postupak za kojim čeznemo. To govori o nama, kakva su naša razmišljanja, o čemu mi najviše razmišljamo, pričamo ili mislimo. Interesantan slučaj za vrijeme našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji upravo o ovome govori. Gdje je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem poučio ashabe upravo na koji način da pristupamo ili gledamo i na druge i na koji način da postupamo. Pa se prenosi da jednog dana Ebu Džehl susreo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a on mu je bio jedan od najljučih neprijatelja. I rekao mu: Muhammede, ja od tebe nisam vidio ružnijeg čovjeka. Na što mu naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovori: pravo si rekao. No, ovo je rekao Ebu Bekr kada je čuo šta je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio i složio se sa Ebu Džehlom. On reče pejgamberu: o ti sunce duhovnog svijeta, miljeniče svevišnjeg Boga, ja od tebe nisam vidio ljepšeg čovjeka. Pravo si rekao, odgovori naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekru. Čuvši ova dva odgovora, ostali ashabi pitaju: ja Rasulullah, kako je to moguće da isti odgovor daješ i Ebu Bekru radijallahu anhu i Ebu Džehlu? Oni su sušte suprotnosti. Ebu Bekr je tvoja desna ruka, a Ebu Džehl je tvoj najveći dušman, najveći neprijatelj. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovori: nemojte se čuditi, jer ja sam kao jedno najčistije ogledalo. Kogod u mene pogleda, vidjet će sebe. Zato Ebu Bekr vidi na mome licu svoje ljepote, a Ebu Džehl vidi svoju ružnoću. Istinu su rekli što su vidjeli obodvojica. Ebu Bekr svoju ljepotu, a Ebu Džehl svoju ružnoću. Kada tražimo krivca, griješnika, nepravednika, zulumčara u drugom čovjeku, tužujući ga, naša podsvijest govori i o našim razmišljanjima. O onome što i mi možda radimo ili što bi potajno željeli da radimo. Zato, dragi brate, budi dobro koje želiš da vidiš kod drugih ljudi. Slijedimo Kur'an i sunnet našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa i činimo dove i za one koji to ne čine.
možda će postati onakvima kakvima ti želiš da ih vidiš. Molim Allaha da nam podari snage i čvrstoće u našoj vjeri, da nas učini od čvrstih i nepokolebljivih sljedbenika našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da nas učini od onih koji žive i putuju na dunjalku kao oni sa kojima je Allah dželle šanuhu zadovoljan. I molim Allaha dželle šanuhu da nas svi oko Bog da proživi u džennetu, u društvu šehida, poslanika i iskrenih vjernika. I molim Allaha dželle šanuhu da nas učini od onih koji samo dobro vide u drugome, pa da nas na taj način i Allah dželle šanuhu okiti sa osobinama našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je dobro bio za cijelo čovječanstvo i za cijelo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hvala Allahu dželešanu gospodaru svih svjetova, neka je salavat spas na Božjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu porodicu, ashabe i sve one koji slijede njihovim stopama do sudnjega dana. Uvaženi kolege, imami, cijenjene sestre, poštovana braćo, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ja ću vas prvo, kolege, zamoliti što sam vam okrenuo leđa, malo neugodno. Moja dužnost je bila za večeras da vam se obratim i da budem iskren, razmišljao sam šta da se kaže povodom ove prilike. Ali gledajući vas ovdje sjedeći, slušajući učenje ime Vluda i Ilahija, ja vam uopšte neću govoriti ono što sam mislio da vam kažem. Jer mi smo se okupili u ovoj zemlji daleko od naše domovine, evo i u ovom gradu, u ovoj zimi, i sjedili smo i pomno slušali učenje Ilahija i prateći neki od vas također uče Ilahije i slušaju to učenje. Ovaj cijeli protekli mjesec mi smo se okupljali povodom rođenja najodabrenijeg stvorenja našeg poslanika Muhammeda alejhi selam. Mi ga volimo. To je dokaz da ga volimo jer se i okupimo i kada imamo ovakve momente mi iskazujemo tu ljubav prema njemu. A ja hoću večeras da i sebi, a i vama ukažem možda na najteži sunnet. Najteže od sunneta našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u kome je on bio besprekoran. I zbog toga ga ljudi vole. Zbog toga ga i mi volimo. Jedne prilike su ashabi došli i zatekli Božjeg poslanika da plače i viče: ja ummeti, o moj ummete. I oni su: tu smo Božji poslaniče, tu smo kod tebe, što plačeš? Kaže: ne, vi ste moji ashabi. Ja plačem za onima koji će doći poslije mene, koji me nisu ni neće vidjeti, a isto će vjerovati i voljeti me. A da li se ima šta voljeti? Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem kroz sav težak život kroz koji je prošao, nije oca nikad ni upoznao. Majka mu je sa 6 godina umrla. Nema iskušenja i tegobe da neko može proći na dunjaluku da naš poslanik to nije prošao. A najodabranije biće Allahu dželešanu. Zamislite, u poznim godinama je dobio sina Ibrahima. U predajama se kaže da mu je toliko bilo drago, toliko ga je volio da bi on, kad bi imao vremena, nosao tog svog sina od kuće do kuće ashabima i hvalio se: ovo je moj sin Ibrahim. Božji poslanik, najdraže biće. Allah dželešanu je uzeo tog njegovog sina Ibrahima prije nego što je 2 godine stekao. Siroče, odrastao, kroz mnoge patnje prolazio.
Ja ću vam navesti neke od njih zato što hoću da kažem ovaj najteži sunnet našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je, draga braćo, nama potreban. Mi nekada ne možemo lijepo jedne druge pogledati. Mi nekada ne možemo lijepo jednim drugima se obratiti. Veoma lako zahatovimo za male stvari, nebitne stvari. Vidite, poslanik vas je okupio ovdje. Pošto je to Mevlud povodom poslanika i moram priznati, jeste i ovi naši lijepi izvođači. I mene je dirnulo u srce, tako da vam sad i pričam ovo što nisam mislio pričati. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže se u jednoj predaji da je jednog Židova imao komšiju, a u drugoj predaji jednu Židovku. Zamislite kolika je to mržnja da navečer legneš spavati i čekaš da zora svane i da pokupiš smeće po svojoj kući, da pometeš i da čekaš da Božji poslanik naiđe putem da to baciš na njega. I tako svaki dan. Nas kad neko ružno pogleda, mi se ne ljudi. A Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem svaki dan je prolazio pored te kuće. Mogao je Božji poslanik otići na drugu stranu ulice. Kada je došlo da nema smeća, da nije bačeno na njega jedan dan, drugi dan, on je treći dan pokucao na njenu kuću. Da vidi šta je. Kada je pokucao, kada je čula da je to Božji poslanik, upitao je da li može ući. Pustila ga je unutra. I on je došao, ja samo da vidim da li ti nešto treba. Jesmo li mi takvi, draga braćo? Ne govorimo da nas neko smeće sipa na nas. Taj najteži sunnet je ta milost i blagost našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nas, draga braćo, ni nema puno. Svi nas tjeraju, svi nas žele da nas nema. A onda i ovo nas malo mi ne možemo da budemo blagi i milostivi jedni prema drugima. I za našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem Allah dželle šanehu u Kur'anu kaže: "Stezbillah fe bima rahmetin min Allahi linta lahum." A sa Allahovom milošću ti si blag prema njima. "Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik." A da si bio osoran i grub, razbježali bi se od tebe. "Fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr." Praštaj im, moli se da im se oprosti i dogovaraj se s njima. Fa iza azamta fatawakkel ala Allah, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. A kada se odlučiš, pouzdaj se u Allaha dželle šanehu, Allah voli one koji se u njega uzdaju. Ni'matani maghbunun fihima khairun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Kaže, dvije blagodati koje ljudi ne koriste ili koje ljudi ne iskorištavaju je zdravlje i slobodno vrijeme. Nađimo, dok nam je Allah podario zdravlje, a imamo slobodnog vremena, nađimo ga da učinimo dobro. Nađimo to vrijeme da dobročinstvo činimo jedni drugim. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem hidžu čini u Medinu. Kada dolazi u Medinu, prvo što radi pravi džamiju. I to ne samo da pravi džamiju, nego on lično je pravi. A preko 500 km je put bio. Dolazi i opet pored umora on pravi džamiju. Šta mislite, je li naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio pohlepan? Razumijem, kad gledamo na historiju nije, ali jeste. I naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio pohlepan. Ali je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio pohlepan za dobročinstvo. I ulema kada to objašnjava, Božji poslanik nijednu priliku nije propuštao da učini dobro. Draga braćo, mi svi znamo šta nama dobra treba. A mi sve kontamo to neko drugi treba da uradi. Pa čak i odredimo ko to mora uraditi. Dobročinstvo je za mene i za tebe. Nemojte da dođemo na sudnji dan i da nas jedno dobro djelo nedostaje. Ima u Kur'anu sura Araf, Bedem, i opisuje se, kaže da će biti oni koji će biti na bedemima na sudnjem danu, niti su u džennetu, niti su u džehennemu. Pa gledaju i ove u džehennemu, a gledaju i one u džennetu.
fali im jedno dobro djelo. Jer smo mi toliko bogati sa dobrim djelima, da nam ne treba to jedno dobro djelo koje možemo svakog momenta učiniti. Allah iz svoje milosti je tako učinio da sve što radimo, sve što živimo može da nam se vodi kao dobro djelo. Ali izgleda mi smo prebogati po pitanju dobrih djela. Pa onda i to svoje vrijeme koje imamo ne provedemo u dobru, ne provedemo u hajru jedni s drugim. Vjerovatno i vas ima ovdje koji ste kad ste došli pričali, evo je nisam vidio pola godine, godinu dana. Šta ih je to bogat natjeralo da večeras dođe? Nije lijepo tako da mislimo, nego da ti bude drago, alhamdulillah, dobro su, vidi, tu su s nama. I tako dalje, i tako dalje. Božji poslanik je u svakom tom aspektu bio najbolji. Zbog toga su ashabi bili voljni sve da učine. Zbog toga su ensarije prihvatili muhađire. Kada je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u Medinu, čovjek od koga je stanovo, gdje je njegova deva stala, imao je kao dvospratnicu, jel tako nešto? Ja mislim da je to priča spominjao naš hafiz. I odlučeno je zbog posjeta da Božji poslanik bude na prvom spratu, oni će gore. Oni nisu gore hodali, sve su ćoškovima oko zidova hodali, da ne bi hodali iznad glave Božjeg poslanika. Tolika je ljubav bila njih prema našem poslaniku. Naš najbolji način da izrazimo svoju ljubav prema poslaniku je da njegov ahlak, njegov karakter, njegov pristup, njegov oprost, njegovu samilost da koristimo u svojim životu. Ako želimo da nam Allah bude milostiv prema nama, i mi moramo biti milostivi prema drugima. Ako želimo da nama Allah oprosti, i mi moramo oprostiti drugima. Pa zamislite da Allah dželešanuhu učini da sva naša loša djela se obznane. Zaboravi drugo, samo o sebi kontaj. To bilo smio iz kuće izaći. Zamisli da dođe na vrata, zalijepi sva tvoja loša djela. Pa ja ne znam da ima ovdje iko ko bi bez sramote izašao ovaj. Pa kad smo mi takvi, kako ne možemo opraštati drugo? Ako želimo da i nam Allah oprosti, a to je na najljepši način i sa dovom Allahu dželešanu, da uputi, da dadne uputu hidajet svakom od nas i da mi budemo ti od ummeta našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja molim Allaha da se ne prisjećamo samo našeg poslanika kada dođe mjesec poslanika. Ja molim Allaha da ga najbolje volimo na taj način što ćemo postupati na način kako je on postupao prema svima drugima. Ja molim Allaha dželešanuhu da mi budemo na kraju ti koji će biti u društvu našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Selam alejkum.